Najprije da podsjetimo šta smo sve uradili u Krupcu. Dakle, ovdje je uvedena kanalizaciona mreža u vrlo jednom teškom terenu gdje su stene i gdje su sokaci u velikim nagibima i napravljeno je malo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda nizvodno od cele. Posle toga asfaltirali smo u dva navrata više sokaka i dobro surađivali sa mesnom zajednicom u određivanju prioriteta. A ove godine će biti asfaltiran glavni put sa trotoarima u dužini nekde od 850 metara i u to će biti uloženo blizu 19 miliona dinara. Da bi uradili posao na najprofesionalniji način, angažovali smo i vodovod da najprije promeni vodovodnu mrežu u tom delu puta koji će se asfaltirati, dakle u dužini od 800 metara, a u narednoj godini ćemo još otprilike polovinu toga uraditi. Na taj način čini mi se da ćemo zaokružiti kompletno radove u Krupcu i dobiti jedno infrastrukturalno odlično određeno selo. Znamo za još neke njihove zahteve kao što je uređenje škole, doma kulture, ambulante i sve ćemo to u narednom periodu raditi zajedno sa njima.